Uz pomoć omladinskog projekta Večernja škola i autore Petra Lazića, Amadeus Band ovih dana sa 400 paketića obradovao je decu iz Večanske 7. Tokom višesatnog druženja sa mališanima, Amadeusovci su uspjeli da izmame osmehe dece, što je bio i cilj akcije. Nakon pesme Moja zemlja smo odlučili da češće organizujemo ovakve akcije i pomažemo onima kojima je najpotrebnija pomoć. Voleli bismo kada bi i naše kolege i druge javne ličnosti radile nešto slično, izjavio je Aca Stanimirović. Amadeusovci su još jednom pokazali da su prerasli zvanje običnog benda i dali veliki domaći zadatak velikom broju svojih kolega. Zahvaljujem se svima iz Večanske, ovo je zaista bio divan dan za sve koji su bili tamo, dodao je Petar Lazić, autor Večernje škole.